الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو رسي ovo je put moj ja pozivam k Allahu imajući jasnu dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta želi postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi alladhi wa'ada man ata'ahu bi jannati adnin tajri min tahtiha al-anhar. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, dragi i poštovani slušatelji i slušateljke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi svi znamo da namaz u islamu ima veoma visoku poziciju i stepen i toj poziciji i stepenu nije ravan ni jedan drugi stepen, odnosno ibadet u islamu. Namaz je stub ove vjere i bez njega vjera ne može opstojati. Kaže vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem: Rasul amri al-islamu wa amuduhu as-salatu wa zarvatu sinamihi al-jihadu fi sabilillah. Da je poglavlje ili vrh ove vjere islama i njegov stup svakako namaz, a da je vrhunac također islama borba na Allahovom putu. Mi znamo također da je namaz obaveza i to stalna i apsolutna obaveza svakome muslimanu. Ova obaveza ne pada sa ljudi čak ni u stanju straha ili kakvih nepogoda, jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Hafidhu ala salavati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idha amintum fadhkurullaha kama 'allamakum ma lam takunu ta'lamun. Čuvajte namaze, a posebno onaj srednji namaz, i pred Allahom pokorno i ponizno stojite. I ako se budete pribojavali, odnosno plašili, onda klanjajte namaz hodajući ili jašući. Fa iza amintum, a kada dođete u bezbjednost, kada budete sigurni, fadhkurullaha kama 'allamakum, spominjite Allaha onako kako vas je podučio, malem tekunu talemun, onome što vi niste znali. Namaz je prvo
čime nas je Allah subhanahu wa ta'ala obavezao od svih ibadeta. To je prvi ibadet za kojeg će rob biti obračunavan i od njega će se tražiti hisab, odnosno račun na sudnjem danu. Namaz je posljedna oporuka poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovom ummetu prilikom njegove smrti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem na izdisaju: "As-salate, as-salate, wama malakat imanukum." Čuvajte namaz, čuvajte namaz i vodite brigu onima koji su u vašem vlasništvu. Također, namaz je posljednje što će se izgubiti i zatrti od ove vjere. Pa kada nestane namaza, kada se on zagubi, nestaće i cijele vjere. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Latunqadanna ural islami urwatan urwa, fakullaman qadat urwatun tashabbasa an-nasu billati taliha, fa awwaluhunna naqdan al-hukmu wa akhiruhunna as-salah." Kaže: polako će se veze islama kidati jedna po jedna i kada se god jedna veza islama prekine, ljudi će se početi pridržavati one koji dolaze poslije njih. Prva od njih koja će se prekinuti je islamska vlast, a zadnja od tih veza islama koja će se prekinuti je svakako namaz. Allah subhanahu wa ta'ala spominje namaz i spominje namaz u kontekstu toga što kaže da on je poseban temeljni uslov za uputu na pravi put i bogobojaznost. Zato kaže Alif Lam Mim: "Zalika al-kitabu la rayba fih, hudan lil-muttaqin." الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Alif Lam Mim, to je knjiga u koju nema sumnje. Ona je uputa za one koji su bogobojazni, za one koji vjeruju u nevidljivi svijet, koji vjeruju u gajb i koji klanjaju, odnosno obavljaju namaz, molitvu, ومما رزقناهم ينفقون, i koji od onoga što su im mi dali ili udjelili ili njima opskrbili to i udjeljuju. Allah subhanahu wa ta'ala je ovdje također izuzeo one, u jednom od sljedećih ajeta koji ćemo spomenuti, one koji čuvaju namaz. I rekao je da oni nemaju one negativne osobine, epitete. Pa kaže: "Innal insane khuliqa halua, iza mastahu sharru jazua, wa iza mastahu lkhayru manua, illa lmusallin alladhina hum ala salatihim daimun." Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: čovjek je u istinu stvoren malodušnim. Kada ga pogodi kakvo zlo, on očajava, a kada ga pogodi kakvo dobro ili hajr, on počne škrtariti i spriječavati. Illal musallin, osim onih koji su klanjači, alladhina hum ala salatihim daimun, oni koji su stalni i istrajni u svome namazu. Allah subhanahu wa ta'ala nam u Kur'anu govori o onima koji su stanovnici vatre, pa kaže: "Ma selekekum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin." Kada budu stanovnici dženneta pitali stanovnike džehennema: "Ma selekekum fi saqar, šta vas je to dovelo u sekar, šta vas je to dovelo u džehennem?" Onda će džehennemlije odgovoriti: prvo, lem neku minel musallin. Kalu lem neku minel musallin. Reći će: mi nismo bili od onih koji su bili klanjači. Allah subhanahu wa ta'ala je izrazio također strogu prijetnju onima koji ostavljaju namaz. Pa kaže: favailu lin musallin, allazina human salatihim sahun. Pa teško onima klanjačima koji su prema svojim namazima ili prema svome namazu nemarni. Kada se ovdje navodi riječ sahun, sehu, to znači da se namaz ostavlja sve dok ne izađe iz njegovoga vremena. To jeste dok namaz ne izađe iz njegovog namaskog vakta. To je taj sehu, odnosno to je taj nemar koji čovjek može
imati u svome životu. Va kad džala rasul, također poslanik sallallahu alejhi ve sellem je namaz učinio tačkom razgraničenja između islama i kufra, između islama i nevjerstva. A znači ostavljanje namaza je upravo pokazatelj kufra. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu kojeg prenose petorica najpoznatijih prenosilaca i sakupljača hadisa, kaže el ahdu bejnena, el ahdu ladhi bejnena, wa bejnehum es salah, femen terakeha fekad kefer. Ugovor između nas i njih, obaveza ugovorena između nas i njih je namaz, pa koga ostavi fekad kefer, on je postao nevjernik ili je uznevjerovao. Također, Allah subhanahu wa ta'ala je izrazio strogu prijetnju prema onima koji zapostavljaju svoj namaz. Rekao je da će takve naći, odnosno snaći bolna kazna. Kaže, فَحَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَدَعُوا السَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. I poslije njih su došle generacije koje su zapostavile namaz i počele slijediti svoje strasti. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. I sigurno će pasti u gaj, odnosno u džehennem. Kada mu fesiri, odnosno komentatori Kur'ana, govore o riječi gaj, tumače je kao jednu dolinu, na osnovu znači hadisa, u džehennemu, dolinu u džehennemu, koja ima ružno okruženje, ružnu atmosferu i koja je veoma duboka. I Allah subhanahu wa ta'ala je učinio ovu dolinu za one koji zapostave svoj namaz i koji slijede svoje strasti. Zato je poslanik, odnosno vjerovjesnik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, praktično nastojao čuvati namaz i bio je u njemu ustrajan. Od Esveda se prenosi da je rekao, upitao sam Ajšu, majku vjernika, suprugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je najbolje poznavala njegova stanja. Kaže, upitao sam je, ma kana an-nabiyyu sallallahu alejhi ve sellem yasna'u fi baytihi, šta je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio u svojoj kući? Pa je odgovorila, kana yakunu fi mihnati ahlihi, fa idha hadarati as-salatu kharaja ila as-salah. Kaže Aisha radijallahu anha, bio je zaposlen kućnim poslovima, porodičnim poslovima, fa idha hadarati salah, a kada bi nastupio namaz, onda bi izašao i na namaz da ga obavi zajedno u džematu, odnosno da predvodi džemat. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također je obradovao sve one koji posvećuju posebnu pažnju i koji posvećuju posebnu brigu namazu, koji namaz konstantno obavljaju, i obećao takvim ljudima da će ih staviti u svoj hlad kada ne bude drugoga hlada. U hadisu se kaže, seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Yawma la zilla illa zilluh. Sedmoricu će Allah subhanahu wa ta'ala staviti pod svoje okrilje, u okrilje svoga hlada, na dan kada ne bude drugog hlada osim njegovoga. Pa je od te sedmorice spomenuo, وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ إِذَا خَرَجَ مِنْهُ حَتَّى يَعُودَ إِلَيْهِ. I čovjeka čije srce vezano za mesdžid, za džamiju, radi čega? Radi obavljanja namaza, kada, znači, izađe na namaz, sve dok se ne vrati sa njega svojoj kući. Ovaj hadis inače prenose imami al-Buhari i Muslim. Jedna od najjasnijih osobina munafika ili licemjera je osobina po kojoj se mogu prepoznati, a to je osobina zadocnjavanja ili kašnjenja na namaz i izostanka iz džemata. Kaže Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu, وَلَقَدْ رَأَيْتُنَا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا أَيِ الصَّلَاةِ
illa munafikun ma'lumun nifak. Vidio sam, znači, u naše doba da ne izostaje sa namaza osim onaj licemjer, munafik koji je bio poznat po svome nifaku. Al-Qaraba ana ma bi, lidrum kalbi al-Qaraba ana ma bi. Ayazin il-Han. متفائل واليأس بالمرصاد متفائل بالسبق دون جياد متفائل رغم الخلوق يذيقنا جمر السياط وزجرة الجلاد متفائل واليأس بالمرصاد متفائل بالسبق دون جياد متفائل رغم الخلوق يذيقنا جمر السياط وزجرة الجلاد متفائل بالغيث يسفي روضنا وسماؤنا شمس وصحو باد متفائل بالزرع يخرج شطأه رغم الجراد كمنجر الحصاد متفائل بالغيث يسفي روضنا وسماؤنا شمس وصحو باد متفائل بالزرع يخرج شطأه رغم الجراد كمنجر الحصاد متفائل يا قوم رغم دموعكم إن السماء تبكي فيحيى الوادي والبحر يبقى خيره أتضره يا قومنا دنس ljudi olahko gledaju na namaz, to jeste nemarno se odnose prema namazu, prema pitanju namaza, prema njegovoj obavezi, a to je posebno vezano za odlazak u džemat, odnosno odlazak u džamiju. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi kaže: "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar rak'in." I klanjajte namaz i dajte zekat i pregibajte se u namazu sa onima koji se pregibaju, to jeste činite ruku sa onima koji čine ruku u namazu. Ovo je znači jasan i decidan tekst Kur'ana o obaveznosti namaza u džematu i obaveznosti učešća musallija, odnosno klanjača u tome zajedničkom namazu. Da je Allah subhanahu wa ta'ala samo naredio da se namaz obavlja pojedinačno i da se obavlja znači ponaosob, onda bi se zadovoljio na početku sa onim riječima wa aqimus salah, klanjajte namaz. Međutim, da bi potvrdio obavezu klanjanja namaza u džematu, onda je poslije navođenja ove obaveze rekao warka'u ma'ar rak'in i obavljajte ruku, odnosno pregibanje u namazu sa onima koji ga obavljaju, to jeste uradite to zajednički. U hadisu od Ebu Hureyre radijallahu anhu se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam thumma amura rajulan fiyusalli bin nas thumma antaliq برجال ما هم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم." Kaže se, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: imao sam namjeru da naredim da se klanja namaz i da naredim nekom čovjeku pa da on predvodi ljude u namazu, a zatim da ja krenem sa ljudima koji će sa sobom imati zavežljaje suhoga pruća ka onima ljudima koji ne prisustvuju zajedničkom namazu i onda da zapalim njihove kuće. Inače, ovaj hadis je također mutefekun alejhi, to jeste prenose ga el-Buhari i Muslim. U sahihu Muslima također se prenosi da je neki slijepi čovjek rekao: "Ja Rasulallah, lejse li qaidun jula imuni ilal mesđidi, fehel li ruhsatun en usallije fi bejti." O Allahu poslanić, ja nemam onoga ko bi me vodio ka mesđidu, odnosno u džamiju. Da li ja imam olakšicu da klanjam u svojoj kući? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio: "Hel tesma'u an-nida'a bis-salah?" Da li ti čuješ poziv na namaz? Pa je ovaj odgovorio: "Da."
Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao fa'ajib, onda se i odazovi. Vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu obavljanja namaza u džematu nije dao olakšicu ni slijepcu, mada on ima veliki izgovor ili ispriku da ne prisustvuje ovakvoj vrsti zajedničkog ibadeta. Od Ibn Abbasa radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također rekao: "Men semi'a al-munadi bis-salati fa lam yamna'hu min ittiba'ihi udhrun lam tuqbal minhu as-salatu allati salla." Ko čuje muezina da poziva na namaz i ne spriječi ga da ga slijedi kakva isprika ili izgovor i ne bude znači imao izgovora za nedolazak u džemat, lem tukbel minhu salatu allati salla, od njega neće biti primljen namaz koji je klanjao pojedinačno u svojoj kući. A zatim je rečeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: "Wamal uzru ya rasulallah?" A šta je to izgovor ili isprika? U ovom slučaju on je rekao khaufun aw maradun, da postoji izvjestan strah za namaz, odnosno za odlazak na namaz, i da postoji znači bolest kod onoga ko bi bio dužan šerijatskim tekstovima da se nađe na namazu u džematu. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem također kaže: "Asqalu as-salati 'ala al-munafiqin salatu al-isha'i wa salatu al-fajr, wa law ya'lamuna ma feehima la'atawhuma wa law hawwa." Da su najteža dva namaza za munafike, odnosno za licemire, dvoličnjake, namaz jacija i sabah namaz. I da znaju kakva je nagrada u njima, oni bi došli na ova dva namaza, pa makar puzeći, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je mutefekun alejh, također kojeg prenose imame al-Buhari i Muslim. Međutim, ljudi u ovom našem vremenu, kada su se izgubili parametri, izgubila se mjerila, znači vrijednosti vjere, mnogi ljudi znači nemaju osjećaja za obaveznost namaza. Neki ljudi nažalost samo klanjaju u Ramazanu, a onda griješe i ne klanjaju sve do sljedećeg Ramazana. Neki ljudi klanjaju nažalost samo džumu, a ostale namaze zaboravljaju. Neki ljudi klanjaju u svojim kućama kod svojih žena, a pored njih se nalaze džamije i nikada ne odlaze u džemat. Imamo ljudi koji klanjaju na primjer samo u ikindiju, ili klanjaju ikindiju na izlasku ikindijskog vremena, odnosno pred sami akšam, što je također haram, odnosno zabranjeno. Ili klanjaju sabah namaz na samom isteku sabahskog vremena. Neki stalno klanjaju sabah namaz, što kažu, na kaza, odnosno naklanjavaju namaz jer se ne bude na vrijeme, nego nakon izlaska sunca naklanjavaju ovaj namaz. Neki ljudi također nastoji da budu u džematu, ali zaboravljaju na onaj najvažniji namaz, a to je salatul fejr, odnosno sabah namaz u džematu. Možda klanjaju četiri namaza u džematu, a redovno izostavljaju ovaj namaz koji se naziva salatul subh, odnosno salatul fejr, odnosno sabah namaz. Drugi također klanjaju u džematu, ali onu svoju djecu koja su obavezna također da dolaze u džemat i koja su možda i dostigla onu punoljetnost i koju treba navikavati na namaz u džematu, ostavljaju svojim kućama i ne naređuju im namaz i svakako ne sprečavaju munker, odnosno ne sprečavaju zlo u svojim kućama. A mi znamo da jedna od prvih naredbi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bila: "Va'mur ahlaka bis-salati", i svojoj porodici, odnosno svojim ukućanima, naredi da klanjaju namaz.
متفائل وليأت بالمرصاد متفائل بالسبق دون جياد متفائل رغم الكنوط يذيقنا جمر السياط وزجرة الجلاد متفائل وليأت بالمرصاد متفائل بالسبق دون جياد متفائل رغم الكنوط يذيقنا جمر السياط وزجرة الجلاد متفائل بالغيث يسفي روضنا وسماؤنا شمس وصحو بادي متفائل بالزرع يخرج شطأه رغم الجراد كمن جري الحصاد متفائل بالغيث يسفي روضنا وسماؤنا Također Aisha radijallahu anha, majka vjernika, kaže: men sami'a al munadi fa lam yujib min ghayri udhrin lam yajid khayran wa lam yurad bih. Kaže: ko čuje muezina da poziva na namaz, a zatim se ne odazove bez određenog šerijatskog opravdanja, lam yajid khayran, on neće naći nikakoga hajra ili dobra, volem juradbihi, i neće biti tražen, odnosno neće biti poželjan. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma: men semja en nida'e thumme lem juđib min gajri uzrin fela salatele. Onaj koji čuje poziv na namaz, to jeste ezan, a zatim se ne odazove i ne bude imao opravdanja ili ispriku za to, fela salatele, takav neće imati uopće namaza. Zatim je neki čovjek upitao Ibn Abbas radijallahu anhuma i rekao: čovjek klanja danju, odnosno posti danju, a klanja noću, la yashhadu jumu'atan wala jama'atan, a ne prisustvuje niti džumi niti namazu džematu, pa je Ibn Abbas rekao: huwa fin nari, taj čovjek je u vatri, odnosno taj čovjek je u džehennemu. Znači, dragi slušaoče, razmisli o ovoj velikoj stvari, a to je zapostavljanje samo jednoga namaza. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Allazi tafutuhu salatu al-asri ka'annama wutira maluhu wa ahlihi." Onaj kome prođe ikindijski namaz, kao da mu je nestao ili kao da mu je propašten cijeli njegov imetak i njegova porodica. U drugom hadisu se kaže: men terake salat al asri fe kad habita amelu, onaj koji ostavi ikindiju namaz, njegovo djelo ili njegova djela su propala. Inače ovaj hadis prenosi imam el Buhari. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje one koji održavaju i koji grade džamije kao ljude koji su bogobojazni, i bogobojaznost, kako svi znamo, je osnova svakoga dobra. Takvi ljudi, za njih kaže da imaju vjerovanje i da obavljaju djela pokornosti, a djela pokornosti imaju svoju okosnicu, a to su svakako namaz i zekat. On kaže: innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allahove džamije održavaju oni koji u Allaha i onaj svijet, budući svijet u ahiret, vjeruju i koji namaz obavljaju i koji zekat daju i koji se nikoga osim Allaha ne boje. Oni su, kako se kaže, nadati se je na pravome putu. Zato tvoje prisustvo, dragi brate, u džamiji, u džematu, radi obavljanja namaza, ulazi u održavanje Allahovih kuća. Znači, dolaskom na namaz u džemat ti održavaš Allahovu kuću. Ti si od onih koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u svome ajetu: innama ya'muru masajid Allahi men amene billahi wal yawmil akhir. Allahove kuće grade ili ih održavaju oni koji vjeruju Allaha i sudnji dan. Ovaj ajet je znači oporuka svima nama da čuvamo namaz u džematu, kako bi nam taj namaz bio svjetlost i dokaz na sudnjem danu. Posebno se to svakako odnosi na sabah namaz, jer su neke ljude danas obuzeli njihovi različiti prohtjevi.
njihov iman je oslabio. Kod mnogih ljudi, nažalost, se bogobojaznost smanjila, a ljubav prema vjeri gotovo im je pod ovom strašnom propagandom zamrla. Oni ne nastoje prisustvovati sabah namazu. Ali, ne samo da ne nastoje i da sebe ne kore za to, nego se ispričavaju različitim isprikama koje su slabije od paukove mreže. Činjenjem nepokornosti, znači nedolaskom na namaz, dali su prednost sebi i snu odnosu na ono što Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vole. Kaže zato Allahov poslanik, odnosno Allah subhanahu wa ta'ala: "Kul in kana aba'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين." Reci, ako su vam očevi vaši i sinovi vaši i braća vaša i žene vaše i rod vaš i imanja vaša koje ste stekli i trgovačka roba za koju strahujete da neće prođe imati i kuće vaše u kojima se veoma lijepo osjećate, ako su vam mili od Allaha i njegovog poslanika i borbe na Allahovom putu, onda pričekajte da Allah donese svoju odluku, a griješnicima Allah subhanahu wa ta'ala neće ukazati na pravi put. Zato, brate i sestro u islamu, zar se ne želiš obradovati radosnoj vijesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koju prenosi Enes radijallahu anhu, u kojoj se kaže: "Bashiril mashaina fi dhulmi aw fi dhalmi ila al-masajid bin-nuri tami yawm al-qiyamah." Obraduj one koji u tami idu ka mesdžidima, odnosno džamijama, obradu ih potpunim svjetlom, znači na sudnjem danu, znači one koji idu u mrkloj tami ka mesdžidima, to su prije svega oni koji obavljaju u džematu sabah namaz i koji obavljaju jaciju namaz u džematu. Ovaj hadis inače prenose imam Tirmizi, Ebu Davud, Ibn Mađe. Uz ovo svjetlo koje se spominje u hadisu, postoji jedna druga korist za onoga ko čuva namaz u džematu, ko nastoji ga obavljati u džematu. Međutim, ova korist nije samo dunjalučka, nego je daleko veća i uzvišenija. Ona je konačni cilj svakoga čovjeka i svakoga vjernika. I svaki vjernik, znači, ovu korist ili ovaj konačni cilj priželjkuje i zbog nje ibadete čini. Sigurno pogađate, to je džennet. Ima li unosnije trgovine od trgovine u kojoj se zarađuje džennet? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u pogledu ovoga svakako kaže: "Men salla al-bardaini dakhala al-jannah." Ko bude klanjao al-bardaini, sabah i kindiju, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, taj će ući u džennet. Dragi brate, poštovana sestro, kolika li je to samo počast da uđeš u džennet radi čuvanja ova dva namaza, sabaha i ikindije. Međutim, i kada se taj konačni cilj ostvari, šta je to u džennetu? Šta je to pripremljeno za onoga ko u njega uđe? Kakve su osobine, kakve su to epiteti onih koji uđu u džennet? Ako to želimo mi znati i saznati, onda ćemo čitati knjigu svoga gospodara subhanahu ta'ala, proučavati je, imati tedebura, odnosno razmišljati o njoj. To je svakako i nemoguće opisati. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya'malun." I duša ne zna i niko ne zna kakve ih kao nagrade za ono što su učinili skrivene radosti čekaju. I ne samo ovo, postoji još nešto veće od ovoga, a to je konačna slast svakoga vjernika koji uđe u džennet.
a to je slast pogleda u Allahovo subhanahu wa ta'ala plemenito lice. Vjerodostojno se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Buharija od Džarira ibn Abdullaha radijallahu anhu da je rekao: bili smo kod vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, pa je on pogledao jedne noći u mjesec i rekao: innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar la tudamuna fi ru'yatihi. Vi ćete vidjeti svoga gospodara, misli se na sudnjem danu, stanovnici dženneta, vi ćete vidjeti svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala kao što vidite ovaj mjesec, a u to viđenje nećete nimalo posumnjati. Pa kaže poslanik, nastavlja sallallahu alejhi ve sellem: fa in istata'tum alla taglibu aw alla tuglibu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha fas'alu thumma qara'a wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. I rekao je: pa ako možete izdržati da ne budete savladani snom da bi obavili namaz prije izlaska sunca i prije njegova zalaska, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učinite to. Zatim je proučio ajet: i veličaj u sebi, veličaj gospodara svoga i zahvaljuj mu prije sunčeva izlaska i prije zalaska. Kada učenjaci spominju ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem o viđenju lica gospodara na sudnjem danu, kažu: ova dva ajeta se navode prilikom spomena viđenja gospodara, zato što je namaz najbolji vid pokornosti. Za ova dva namaza je potvrđena posebna vrijednost u odnosu na drugi, jer se navodi da se meleki okupljaju prilikom obavljanja ova dva namaza i da se djela ka Allahu subhanahu wa ta'ala uzdižu u tim vremenima. To su svakako dva najbolja namaza i zato onaj koji ih obavlja zaslužuje i najbolju i najveću nagradu. A ona je svakako, kako se ovdje navodi, gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje, dragi slušaoče, moraš znati da se iman čovjeka ogleda u prisustvu sabah namazu. Znači, posebno sabah namazu, a i ostalim namazima. Mi ako ovdje, znači, posebno spominjemo neke namaze, to ne znači da ostale možda Allahu se utječemo od toga ne treba klanjati ili da se treba ograničiti na sabah namaz, ostale ne klanjati. Ne, nego nam je cilj da naglasimo da je važnost namaza u džematu veoma velika, a to se posebno odnosi na sabah namaz i na ikindiju namaz. Pravi musliman ustaje iz svoje mehke postelje ostavljajući slast sna i rahatluk nefsa, tražeći Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo i želje da bude pod Allahovim jamstvom, odnosno pod Allahom subhanahu wa ta'ala garancijom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava: men salla subha fa huwa fi zimmati Allah fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay'in yudrik thumma yakubbahu ala wajhihi fi nar jahannam. Kaže: ko klanja sabah namaz, on je pod Allahovom garancijom ili jamstvom cijelog toga dana. Misli se posebno na namaz u džematu. Allah vam sigurno za svoju garanciju ili za svoje garantovanje ili za svoje jamstvo ne traži ništa. A onaj od koga on subhanahu wa ta'ala to zatraži, sigurno će mu to i uzeti, znači tu naknadu za jamstvo, a zatim će ga na njegovu licu u vatru džehennema strovaliti. Inače, hadis prenosi ima Muslim iz jednog hadisa koji je duži, a on se prenosi od Džunduba ibn Abdullaha radijallahu anhu. Znači, ona duša koja je čista, koja je nepatvorena, ona hodi ka svome gospodaru, žurno hodi da bi obavila sabah namaz u džematu. Sabah namaz ima veliku cijenu i teško će ga
čovjek održati osim uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć i traženje pomoći od Allaha subhanahu wa ta'ala na ovoj uputi. Mnogi ljudi danas kada legnu u postelje zapadnu u duboki sna, duboki san i pretvore se u epileptičare od različitih šeitanskih dodira i njegovih svezanih uzlova. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum thalatha uqad." Šeitan na potiljku glave svakog od vas kada zaspi, kada utone u san, zaveže tri čvora. "Iza nama bi kulli uqdatin yadribu alayka laylan tawilan." فإذا استيقظ فذكر الله إن حلت عقدة وإذا توضأ إن حلت عنه عقدتان فإذا صلى إن حلت العقد فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. Kaže, sa svakim čorom ti se produžava tvoja noć, odnosno šeitan ti produžava tu noć, pa kada se probudi čovjek i Allaha spomene, odveže se jedan čvor. Kada uzme abdest, razveže se drugi čvor. A kada klanja, razvežu se svi čvorovi i čovjek ostane aktivan i dobre volje. U suprotnom, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako ne uradi ove tri stvari, ostane nevoljan i lijen. Pogledaj, dragi slušaoče, poštovana slušateljko, ovu veličinu odgovornosti. Naš voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas strogo ovdje upozorava da duša posebno ostane nevoljna ako prespava sabah namaz. Sada stavimo sebe pod prizmu ovoga hadisa. Pogledajmo sebe i svoje postupke i svoja djela kroz prizmu ovoga hadisa. I vidjet ćemo koliki je samo naš nemar. Zašto se olahko odnosimo prema vjeri? Kako se možemo onda nadati da će nas Allah pomoći, opskrbiti, poraziti naše neprijatelje i učvrstiti nas na zemlji, ako mi nemarno i nekorektno se odnosimo prema njegovim pravima, a Allahovo subhanahu wa ta'ala pravo ili jedno od njegovih prava prema njegovim robovima jeste svakako i namaz. Svaki dan slušamo njegov poziv: "Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah." Hajte na namaz, dođite na namaz, dođite na spas. Es salatu hajrun minan naum. Es salatu hajrun minan naum. Namaz je bolji od sna. Međutim, mi se ne odazivamo. Koliko li je i kako li je samo to udaljavanje naše od Allaha? Da li smo sigurni od mekra Allaha? Da li smo sigurni od Allahovi zamki? Da li smo zaboravili da ćemo pred Allahom subhanahu wa ta'ala kao njegovi robovi na sudnjem danu pred njim stajati? Tako mi Allaha, i ja, i ti, i svi ljudi će stajati pred Allaha. Sutra će stati pred njega i Allah subhanahu wa ta'ala nije ništa skriveno. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Velakad džitumuna فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون." أدوشي جتنام بايدينشنو ونكفي كيف اسمو واس پروي پوت ستوريلي نپوستيفشي دوبرا koje smo mi bili darovali. Mi ne vidimo sva božanstva vaša s kojima ste njemu, koji ste njemu, znači ravnim, pripisivali. Pokidane su veze između vas i nema vam onih koji ste smatrali, koji ste smatrali za svoje posrednike. Zato trgnimo se iz sna, ustanimo iz postelje i zatražimo pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala, od gospodara svjetova. Nemojmo se prenemagati u pogledu svih namaza, posebno sabah namaza. Najteži namazi za munafike, kao što smo rekli, su jacija i sabah. Da znaju njihovu vrijednost,
oni bi došli sigurno puzeći u džamiju. Mnogi ljudi se obraduju i zahvaljuju Allahu subhanahu wa ta'ala kada uđu u džamiju i na primjer na podnje namazu ili na akşam namazu vide mnogobrojne ljude ili džematlije. Vide znači kako su muslimani poredani u safove. Sve to lijepo. Međutim, kada dođu na sabah namaz, ne zateknu nekada ni trećinu klanjača ili samo zateknu imama i muezina. Gdje su otišli toliki klanjači? Oni sigurno spavaju, kako znamo, u ugodnoj postelji i hrču pod šeitanovim čvorovima koji su malo prije spomenuli. Zato kažemo, nema stanja, nema kretanja, nema snage osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kada bi od nas bilo nekom rečeno da ga čeka sutra neki veliki biznis, sahat vremena prije sabah namaza, takav bi se čovjek sigurno dobro pripremio i uzeo bi znači za one povode kako bi se probudio u određenom vremenu. Kada bi od nas neko htio putovati, prije nastupanja zore pripremio bi se sigurno, upozorio bi svoje ukućane na to da ga probude na vrijeme. Ali kada se radi o sabah namazu, većina nas je u tome nemarna i nikakve se mjere nažalost ne poduzimaju. Neka se boje znači Allaha subhanahu wa ta'ala oni ljudi koji spoznaju istinu, a onda je ne slijedi. Kada čujemo glas sabahskog ezana, kako izlazi iz usta muezina kao misk, odnosno kao miris mošusa, koji potvrđuje jednoću Allaha subhanahu wa ta'ala, trebamo znači odvažno i hrabro ustati i rasplesti one šeitanske čvorove. Budimo od onih koji se boje dana u kome će se srca i pogledi pred Allahom subhanahu wa ta'ala prevrtati. Znaj, dragi brate, poštovana sestro, da kada pustiš uzde svome nefsu, svojoj duši koja ti naređuje i koja te navodi na zlo i izostaviš sabah namaz u džematu ili u svojoj kući, to jeste ako si ženskog spola klanjaš u kući, onda bivaš izložen Allahovoj srdžbi i njegovoj mržnji. Pripazi se prije nego što u tvom neznanju iznenada dođe smrt. Prije nego što ti iznenada dođe smrt i ti tada kažeš: Ja hasrata ala ma farratu fi jambi Allah wa in kuntu la min as-sakhirin. Au taqul law anna Allah hadani la kuntu min al-muttaqin. Teško meni koliko sam samo od dužnosti prema Allahu propustio, čak sam se i izrugivao. Ili da ne bi rekao da me Allah pravim putem uputio, sigurno bi se od njegove kazni sačuvao. Ili da ne bi rekao kada doživi patnju: Law anna li karratan fa akunu min al-muhsinin. Da mi se samo vratiti na dunjaluk, tada bi možda i dobra djela činio. Znači, poslije ovoga svima je nama došla opomena i podignut je protiv nas dokaz. Više nemamo alibija. Podignuti su argumenti protiv nas. I sve je postalo jasno. Izađimo ispod pokrivača strasti na put istine i tragajmo za sredstvima koja će nam pomoći da prisustvujemo namazu u džematu. U kontekstu toga navest ćemo i neke olakšavajuće okolnosti ili neke stvari koje olakšavaju ustajanju na sabah namaz. Prvo jeste da imamo svakako iskren nijet, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Innamal a'malu binniyat, da se djela cijene prema nijetu. I da imamo čvrstu nakanu za ustajanje, znači na sabah namaz. Drugo jeste da izbjegavamo noćna sjela, dugo sjeljenje i što prije da po mogućnosti legnemo iza jacije. Odmah iza jacije, jer se prenosi u hadisom poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je pokudio da se sjeli poslije jacije. Također
dozvoljeno nam je da se pomognemo onima koji nas mogu probuditi na namaz, kao na primjer našim ukućanima, našim ocem, majkom, sestrom, suprugom, komšijom, ili na kraju, ako nema ni to, satom, budilnikom. I nastojimo svakako na kraju, to je četvrta napomena ili olakšavajuća okolnost, da legnemo pod abdestom prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da prije leganja na namaz proučimo one dove i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A one su uglavnom kod nas vjerodostojno sabrane u maloj knjizi džepnog formata koja se naziva Hisnul Muslim, odnosno zaštita svakog muslimana. Zato požurimo na namaz i odazovimo se Allahum subhanahu wa ta'ala pozivu. A Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَمَنْ لَا يُجِبْ دَعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ. A oni koji se ne odazovu na Allahov poziv ili Allahovom glasniku, takvi neće sigurno umaći na zemlji i oni neće sigurno osim Allaha ili pored Allaha, mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, imate nikakvih zaštitnika. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas nadahne svojim dobročinstvom i uputom i usmjeri nas na put odabranih i čestiti. Na kraju sjetimo se riječi svoga gospodara koji kaže: inna fi zalika ladhikra limen kana lehu kalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. I u tome je zaista pouka za one koji imaju razum ili one koji slušaju, a oni su prisebni u onome što slušaju od Kur'ana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allahu akbar, internet stranica Minber. Qul hadhihi sabili ad'u. Ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah. Ja njema nikoga ne smatram ram. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.